Gospodine Tihomir, evo nalazimo se u Rijeci, u prostorijama Hrvatske gospodarske komore, središnjica Rijeka, na konferenciji ekološke dekarbonizacije motora s unutarnjim izgaranjem, pa nam recite kako je došlo do ideje da organizirate ovdje tu konferenciju, tko je od gostiju koji su izlagali i sve o tome. Dobar dan, evo ovoga konferencija o ekološkoj dekarbonizaciji motora. U Rijeci se održava po treći puta. Konferenciju smo imali u Hrvatskoj gospodarskoj komori u Zagrebu, u Splitu i sada Rijeka. Jer je Hrvatska gospodarska komora naš partner u ekološkoj dekarbonizaciji motora. Evo, na konferenciju ste pozvali ljude koji su s fakulteta Rudarsko-geološkog, s prometnog fakulteta, koji su itekako, a i ostali koji su itekako znali objasniti ovo što vi želite istaknuti. Da, jer vezano za dekarbonizaciju motora, mi želimo educirati i tvrtke i stanovništvo šta se s tim dobije. Znači, sa prometnog fakulteta rekli su koliko to znači samo zagađenje u prometu, sa strojarskog fakulteta kako to znači i šta je to u samim unutrašnjosti motora, Zavod za javno zdravstvo kako je to utječe na naš organizam. Rudarsko-geološki fakultet je radio s nama i sa Hrvatskom gospodarskom komorom, uključeni smo bili u ispitivanje tih samih uređaja. Odlično ste odradili konferenciju i kako ste naveli, zaista su bile stručne osobe koje su to sve objasnile, ali kako ta informacija dolazi do građana, do vozačica, do vozača? Pa evo, još uvijek dosta slabo, zato mi i odrađujemo te konferencije. Čak znamo raditi i konferencije po gradovima, znači na trgovima gradova gdje se pozove kompletno stanovništvo u suradnji sa gradom, gradonačelnikom i županom, da ljudi čuju o tome, da saznaju nešto više kako mogu smanjiti emisije štetnih plinova, a iz toga mogu izvući još jedan dodatni benefit, a to je ušteda na potrošnji goriva. Eto, upravo tako iznijeli ste, odnosno vaši gosti su iznijeli niz statističkih podataka koji govore kolika je evidentna potrošnja, odnosno ta potrošnja se smanjila nakon dekarbonizacije i jednostavno ne samo da se smanjila, nego i taj zrak nečist koji ide među sve nas je puno, puno čišći. Da, jer sa ovom tehnologijom koju mi radimo, najviše se uklanjaju čestice NOx-a. NOx je kancerogeno dokazan. U jednom od tretmana se uklone čestice NOx-a čak do 70%. Evo, informacija je došla do naših građana, vozača, vozačica, i sad oni žele napraviti dekarbonizaciju. Kako mogu doći do vas i kako mogu to obaviti? Recite nam taj proces kako se odrađuje, odvija. Znači, mi imamo kompletnu mrežu po cijeloj Republici Hrvatskoj, a što se tiče Zagreba, može se odraditi u Non-Carbon centru, on je u aleji Hermana Boleja, preko puta Arkada na Mirogoju. Koji je to proces, koliko to dugo traje i na koji način se to odrađuje? Znači, proces traje sat vremena, sigurno ljude interesira koliko to i ovoga košta. To je 55 eura kompletna dekarbonizacija motora. Znači, motor se čisti od usisa do ispuha, kompletan sustav motora. Evo, vidjeli smo na vašem videu ovdje na slajdu na konferenciji, auto je stariji došao kod vas i ono, kad su stisnuli gas, crni dim je izlazio van, cijelo radiono je zacrnio. Nakon dekarbonizacije ponovo ste ga upalili, stisnuli gas, a zrak je bio čist, odnosno nije bilo crnog dima i zaista vjerojatno je motor prodihao. Da, jer danas imaju ljudi, vozači, problema na ekotestu. Danas se radi ekotest preko OBD-a, znači ljudi se u stanicama za tehnički pregled spoje na kompjuter od auta i mjere emisije štetnih plinova.
koji imaju određenu granicu, kad to pređu ili auto ako dimi, onda on pada na ekotestu. Nama dolaze dosta ljudi koji su pali na ekotestu, očistili smo motor, vratio se nazad i automatski je prošao tehnički pregled. Eto, nadamo se da će nakon ovog našeg priloga dosta ljudi promijeniti mišljenje o tome koliko je potrebno čistiti motor, napraviti dekarbonizaciju, da će doći kod vas, oni koji su u Zagrebu ili koji su van Zagreba, u vaše ispostave, i da će pročistiti motor i da će mu produžiti vijek, a i da će taj zrak koji ostaje iza tog auta, odnosno dim, neće biti crni, nego da će biti čist. Da, znači prvenstveno ljudi mogu si pomoći da nemaju problema na ekotestu. S druge strane, produžuje se vijek trajanja motoru, smanjuje se emisije, a onaj najveći benefit u današnje vrijeme, a to je smanjuje se potrošnja goriva i do 10%. Eto, čuli smo dosta informacija, malo smo sad svjesniji i sigurno ćemo se više brinuti o našim limenim ljubimcima. Gospodine Tihomir, hvala na ovoj konferenciji koja je zaista bila odlična i vidimo se jednom drugom prilikom. Hvala vama. Profesore, hvala vrijedna inicijativa o održavanju ove konferencije o važnosti dekarbonizacije motora. Bilo je zaista dosta gostiju, stručnih osoba, kako vi gledate na to, na ovu konferenciju, općenito o dekarbonizaciji? Pa proces dekarbonizacije prometa je bitan i za promet, i za gospodarstvo, i za turizam, i za državu u cjelini, jer omogućava zdraviji i učinkovitiji promet, dakle manje ekološko zagađenje. U okviru tog procesa predstavljen je projekt Non Carbon Akademije dekarbonizacije motora, koji omogućava učinkovito čišćenje motora od ugljikovih naslaga, što omogućava precizniji i pouzdaniji rad motora, niže emisije štetnih plinova i nižu potrošnju goriva. Ono što je bitno, da je proces neinvazivan i ekološki prihvatljiv, ali što je najvažnije, dakle, to je sustav održavanja i čišćenja svojevrsne higijene motora, koji omogućava vlasniku da redovitim korištenjem produlji vijek automobila, smanji potrošnju goriva. Ovo je jedan učinkovit i inovativan proces koji omogućava vlasnicima da redovitim servisnim akcijama čišćenja motora produlje vijek motoru, povećavaju pouzdanost, smanjuju potrošnju goriva i, što je najvažnije, smanjuju emisije štetnih plinova i smanjuju ugljični odraz, što je iznimno važno za ekologiju i u konačnici za turizam i za gospodarstvo. Koliko su građani, vozačice, vozači svjesni toga što sad govorite i kako oni reagiraju na to, oni koji znaju? Nažalost, kad je ekologija u pitanju, građanima je to manje bitno od potrošnje goriva i pouzdanosti, jer građani, većina, ne razmišlja što ide njima iz ispuha, njima je važno koliko je motor učinkovit, pouzdan i ekonomičan. I zbog toga je posebno važno se ovdje stavlja naglasak na povećanju pouzdanosti i smanjenju potrošnje goriva, a emisije štetnih plinova su proporcionalne s utrošenim gorivom, tako da ova tehnologija omogućava od 3 do 5% smanjenje potrošnje goriva redovitim korištenjem, čišćenjem motora, što mu povećava pouzdanost i povećava učinkovitost. Treba naglasiti da ovo nije jedan čarobni štapić gdje ćete vi loš i oštećen motor dovesti u ispravno stanje. To je pandan čišćenja redovitog pranja zubiju. Dakle, vi sprečavate nastanak karijesa. Međutim, ako karijes nastane, tada više ne pomaže pranje zubi, kao što ni ovdje. Ako dođe do oštećenja motora, tada treba ozbiljan popravak. Ali ako se redovito koristi čišćenje motora, tada se bitno povećava pouzdanost i smanjuje rizik kvarova. I može se očekivati 3 do 5% niža potrošnja goriva, što u jednom većem periodu donosi znatne uštede, a to izravno pokazuje kolike su uštede u emisijama i poboljšanje ekologije. Eto, jedna smo od zemalja u kojoj se voze stari automobili
i upravo ta dekarbonizacija, ili kako vi kažete, čišćenje motora je vrlo bitna da bi sačuvali motor, a i da bi zdravo živjeli. Dakle, posebno je ovo zanimljivo za Hrvatsku i zemlje u okruženju, istočno od Hrvatske, jer je ovaj proces najučinkovitiji na dizelskim motorima. I mi možemo očekivati u ovom predstojećem razdoblju povećanu količinu dizelskih automobila koja će pristizati s evropskih bogatih tržišta i postojećih koji su na cestama će se još dugo voziti. Dakle, mi možemo poboljšati stanje postojećeg i nadolazećeg voznog parka. Normalno bilo bi bolje da je naše stanje u društvu takvo da građani mogu kupovati više nova i skupa vozila. Međutim, uzalud je nekom objašnjavati da neki automobil je ekološki prihvatljiv, košta 50.000 eura, koji je nedostupan većini naših građana. Ovo je tehnologija koja omogućava učinkovit i čist rad vozila koje se nalaze na tržištu i koje se uvoze ili unose na naše tržište. Rekli ste jednu informaciju, iznijeli vaš stav da se sve manje će se dizelaši voziti i u budućnosti da će nestati. Vi ste rekli da to baš nije tako i da je sasvim druga priča o stvarnosti. Pa priča oko dizelskih motora nije samo ekološka, čak nije ni prvenstveno ekološka, to je politička i geopolitička, jer je dokazano temeljitim istraživanjima 2017. i 2018. to je ADAC njemački proveo, da dizelski automobili globalno i ukupno manje zagađuju okoliš od električnih, koji iznimno opterećuju okoliš u proizvodnji baterija, u proizvodnji električnih komponenti, u proizvodnji bakra dodatno po 50 kg po automobilu više, u potrošnoj struji koja se često proizvodi neekološkim načinom. Treba znati da Bosna i Hercegovina godišnje spali 9 milijuna tona ugljena koji završava u zraku, tako da ta čista vozila nisu čista, nego tu je riječ o prebacivanju zagađenja, a ukupni efekti nisu bolji, međutim, od dizelskih. Tu je u pitanju geopolitika, ali što se dogodilo? Dakle, ono što je bilo u pandemiji iza lani odrednice da će se povući dizelski automobili, danas su posebice u Njemačkoj povukli ručno. I desilo se zanimljiva stvar da dva velika noviteta, Volkswagen Passat i Škoda Octavia, koji su lani najavljeni bez dizelskih motora, bit će s dizelskim motorima i dapače očekuju 70% prodaje na novom tržištu s dizelskim motorima. Eto, to je ekskluzivna informacija, ekskluzivna vijest. Samo još za kraj da kažete našim građanima ono što se tiče ove dekarbonizacije, ono što bi oni trebali znati i tako se i ponašati. Ono što građani ne znaju da se neizravnim metodama može smanjiti emisija štetnih plinova više nego izravnim. Prvo je, treba biti motor potpuno ispravan, i drugo, treba ju gume biti napuhane na tlak za određeno opterećenje, bolje je desetniku, dvije desetnike bara, čak više, i potom voziti umjereno. Tu se može uštediti 50% goriva ukupno. Ali kad je u pitanju održavanje, onda redovito održavani automobil troši najmanje. Međutim, uz održavanje, ako se još i radi pročišćavanje, unutrašnje pročišćavanje od ugljikovih naslaga, koje u motoru stvaraju niz problema, da smanjuju brzinu motora koji onda otežava kvalitetno izgaranje i da remeti rad Eger ventila, pa onda imamo veću emisiju dušikovih oksida i da DPF, dakle filtar čađe, neučinkovitije radi, da motor ne počne na tehničkom pregledu, to je veliki problem koji se može prevenirati redovitom higijenom motora, dakle jedanput godišnje dekarbonizacija procesom koji je prikazan danas i kod gospodarskih vozila dva puta godišnje, to je jamstvo da će motor raditi pouzdanije, ekonomičnije i da će biti čišći. Eto, profesor, u ovo kratkom vremenu smo dobili dosta informacija, vjerojatno bi trebala i cijela emisija da dobijem još informacija. Puno vam hvala na razgovoru i na dolasku ovdje na konferenciju. Hvala vam. Profesorice, hvala vredna inicijativa organizatora da organizira ovu konferenciju o dekarbonizaciji motora s unutarnjim izgaranjem, pa nam nešto recite o tome. I onom dijelu što ste vi imali obavezu ovdje izložiti, o istraživanju svega toga.
Pa evo, zahvaljujem organizatorima i Hrvatskoj gospodarskoj komori koja je zapravo prepoznala važnost ovakvog jednog obnovljivog razvoja i primjene novih tehnologija kako bi se i dekarbonizirao transport. Vrlo je važno u svim segmentima raditi i osvještivati ljude da postoje tehnologije i da možemo već sada utjecati na bilo koji način je to moguće i da možemo utjecati na emisije stakleničkih plinova, ali jednako tako da možemo i napraviti koristi za gospodarsku zajednicu na način da smanjimo potrošnju goriva i ostvarimo i ekonomske, a time i ekološke uštede u smislu smanjenja emisija stakleničkih plinova. Ono što smo mi radili na RGN fakultetu je zapravo bilo jedno ispitivanje u kojem smo istraživali podatke, analizirali smo podatke koje smo dobili od Centra za vozila Hrvatske i Centra za vozila iz Srbije i te podatke smo uspoređivali i pokušali smo vidjeti koja je dobit toga da se prijeđe na plinovita goriva i koje su to ekonomske uštede i ekološke uštede koje se pritom ostvaruju. Osim toga, istraživali smo i primjenu ove non-carbon tehnologije, pri čemu smo testirali vozila prije procesa čišćenja i nakon procesa čišćenja i dobivene podatke smo uspoređivali, te smo vidjeli koje su uštede koje se mogu ostvariti u ekonomskom smislu, obzirom da se nakon čišćenja smanjila potrošnja goriva, povećao okretni moment vozila i koje su to dakle ekološke prednosti koje su zapravo iz toga proizašle i koje su ekološke dobiti u smislu smanjenja, konkretnog smanjenja emisija stakleničkih plinova, odnosno u ovom slučaju CO2. Kako ta istraživanja dolaze do vozača, do građana, da oni shvate važnost toga? Pa evo upravo ovakve konferencije na kojima gospodarska komora kao jedna poveznica između gospodarstva i krajnjih korisnika i akademske zajednice, ali i svih onih koji su sudjelovali u razvoju tehnologija, može biti jedan od načina kako doći do krajnjih potrošača. Marketing je danas jako, jako bitan. Nekad informacije ne dopru do krajnjih korisnika, a ovo je jedna hvale vrijedna akcija koja nadam se da će i u ostalim gradovima isto tako zaživjeti. Evo, danas na konferenciji je bilo zaista stručnih ljudi, vas profesora iz fakulteta i svih viših institucija i onih koji su, čak imaju svoje firme koji su to probali na većem broju vozila i itekako su zadovoljni. Da, to je najzanimljivije što zapravo imamo taj feedback od ljudi koji su prošli taj postupak ili kupili uređaje ili sa vozilima proveli ta čišćenja, pa nam daju te rezultate, a rezultati su zapravo stvarna mjerenja i uštede koje oni ostvaruju u gorivima, a iz toga mi možemo zaključiti, znači kroz neko duže razdoblje, u akademskoj zajednici kad dobijemo podatke upravo od takvih korisnika, možemo onda analizirati te podatke i na temelju tih podataka stvoriti stvarne neke slike kolike su to stvarne uštede i kolike su to stvarna smanjenja u emisijama CO2. Eto, to je najbitnije u svemu tome. Profesorice, hvala na razgovoru i sretno dalje u vašem radu. Hvala puno i vama. Gospodin Josip, predsjednik Europskog centra za izvrsnost potrošača i osoba koja će nam itekako dobro reći koliko kancerogene čestice utječu na naš život, općenito na prirodu i sve ostalo. Pa, nažalost, evo, analize pokazuju da sve ove čestice koje se emitiraju prije svega iz motornih vozila sa unutarnjim izgaranjem, itekako utječu na zdravlje ljudi. S jedne strane, kad imamo plinove za koje znamo da su uzročnici stakleničkih promjena i izazivaju promjenu klime, poput CO2, NOx-a recimo, koji je u ovom slučaju dobar za biljke, on je kancerogen za ljude, imamo i ove raznorazne PM čestice koje nam ulaze u dišni sustav. Što znači da izazivaju kardiovaskularne, zatim neurološke, respiratorne i druge probleme i dovode čak i do, recimo, karcinoma. Nažalost, cijela priča je bila pokrenuta tek kad je u Londonu prije 9 godina od posljedice života na jednoj vrlo velikoj raskrsnici umrla jedna 13-godišnja djevojčica i to isključivo zbog zagađenja od dizelskih motora. Tada je i Evropska i Svjetska
zajednica shvatila zapravo da ispušni plinovi i sve ono što izlazi van iz motornih vozila djeluje vrlo, ja bih rekao, ubitačno na zdravlje i život ljudi. Evo, na konferenciji ste zaista zorno pokazali i rekli, kazali jedan primjer. Držite u ruci jednu bočicu, flašicu, što je to? Pa nam objasnite sve o tome. Da, ovo je, evo, za one koji ne znaju, to je znači pasirana rajčica koja je uzgojena i napravljena kod moje mame koja ima 82 godine. Ona je oduvijek bila sklona, ja bih rekao, biološkim tretmanima, dakle nikada nije špricala, nije nikad koristila kemiju, kako god je mogla, uvijek je to činila sa raznim biološkim sredstvima koje ne unose nikakve kemijske tvari u samu biljku, onda kasnije i plod. I mi smo se nasjetili s obzirom da u posljednje vrijeme se jako govori upravo o tim emisijama, o česticama, da se radi industrijska proizvodnja ove godine, nažalost, zbog tuče i zbog nevremena, ne samo u Slavoniji, nego cijeloj Hrvatskoj je smanjen urod rajčica. Mi smo se sjetili i rekli smo, ajde da vidimo što se događa sa proizvodima koje mi, recimo, u ovom slučaju, znači, kušamo, često puta radimo u svojim vrtovima ili kod svojih roditelja i tako dalje. Uzeli smo uzorke, u ovom slučaju, znači, iz vrta moje majke, koja je to sve radila na biološki način, prihvatljiv način, na organski, ja bih rekao, bez ikakvih kemija. I uzeli smo onda uzorke, i da moram reći, ovo je znači proizvedeno u vrtu koji je relativno daleko od nekih velikih prometnica, čak je udaljena i od državne ceste gdje je veliki promet, to je znači državna cesta Osijek-Vinkovci. Uzeli smo uzorke blizu te ceste, znači iz vrta gdje je relativno blizu, i uzeli smo sa jednog velikog polja, jednog velikog kombinata u Slavonsko-baranjskoj regiji, gdje se industrijski uzgaju velike količine i nalazi se također uz velike prometnice, čak da pače uz križenje, i poslali smo to sve na analizu u Švicarsku. Utvrđeno je sljedeće. Znači, ono što je kod moje majke sa 82 godine proizvedeno, utvrđene su čestice, nažalost, upravo je PM, male čiste čestice koje ulaze i nama u dišni sustav, zadržavaju se u tijelu i izazivaju razne razne promjene, čak i dovode do karcinoma. One su, nažalost, utvrđene, istina, u puno, znatno manjim količinama u tom proizvodu, znači u toj rajčici od moje majke. Malo više, negdje na granici održivosti već je bilo u vrtu koji je bio uz cestu, državnu cestu, dakle dosta veliki promet, i najveća količina je otkrivena upravo na onom industrijskom dijelu gdje se proizvodi metodom, znači i kemijskim sredstvima se tretiraju, a s druge strane prolaze traktori koji također zagađaju, također izbacuju krute čestice, i sve te krute čestice prije ili kasnije završe naravno u proizvodu kojeg mi onda poslije ga kupimo, pojedemo, pretvorimo neki proizvod. Rezultate ćemo dobiti vjerojatno krajem godine, mi ćemo to objaviti i bit će to prvi dokaz zapravo da ove čestice koje se izbacuju iz sustava motora sa unutarnjim izgaranjem nanose štetu posredno i kroz našu hranu koju konzumiramo. Eto, zanimljiv podatak. Recite nam, eto, ova konferencija koja je organizirana ovdje u Rijeci, Hrvatskoj gospodarskoj komori, koliko je bitna da bi građani shvatili, odnosno vozačice i vozači, da moraju čistiti auto, da ga moraju pročistiti, da ga moraju dekarbonizirati? Europski centar izvrsnosti potrošača u svom djelovanju ima tri osnovne sastavnice za rad. Između ostalog, tu je znači sigurnost hrane za potrošače, o čemu sam sad malo prije govorio, i posebno naravno o posljedicama onečišćenja zraka i svega onoga što je oko zraka vezano uz klimu i klimatske promjene koje su nastale. Zatim nam je tu ekologija, posebice dio oko motora s unutarnjim izgaranjem i uvođenje novih tehnologija. I treća stvar je naravno zašto je potrošača u cjelini kad su u pitanju cjenovne razlike i plasma proizvoda. Ali da se vratimo nazad na ovu priču oko dekarbonizacije. Dakle, nikada više se ne treba govoriti i raditi na dekarbonizaciji iz dva razloga. Prvi razlog je zato što osim što pomognete prirodi i svom životnom okolišu da smanjite, znači, onečišćenje zraka, vi sebi kroz uštede od 5, 10, a negdje čak i 15%, vi zapravo uštedite na potrošnji goriva. To je dobro za potrošače, to je dobro za pravne subjekte, to je dobro za državu u cjelini.
Zašto kažem državu u cjelini? Pa ako manje emitiramo štetnih tvari u zrak, onda se manje razboljevamo. Ako manje trošimo goriva, onda smo energetski učinkoviti. I u konačnici, ako očistimo automobil od, recimo, čađi, kad su u pitanju prije svega dizelski motori, vi ćete imati veću trajnost svojih motora i duže ćete koristiti svoj automobil, manje ćete potrošiti na nabavku novog ili održavanje starog automobila. Eto, lijepo ste nam to objasnili, hvala vam na razgovoru i puno sreće i uspjeha u daljnjem vašem radu. Hvala.